Koliko je održiv civilni sektor u Srbiji i šta smanjuje ili povećava šanse za njegov opstanak? Dok Evropska komisija u 2015. primećuje povećano učešće civilnog sektora u procesu pridruživanja, organizacije u Srbiji ističu ulogu civilnog društva u pružanju pomoći izbeglicama, ali i metama negativnih kampanja. Takve kampanje ne zaobilaze ni iste te organizacije, čije rezultate i doprinos društvu ostavljaju u drugom planu. Tužba MUP-a protiv inicijative Ne davimo Beograd, zabrana snimanja ekipi Istinomera i negativne kampanje protiv pojedinih medija, prvi put posle 2006. uticali su na pogoršanje rezultata Srbije za zakonsko okruženje, pokazuje USAID-ov indeks održivosti organizacija civilnog društva za 2015. godinu. Sa druge strane nalaze se svetli primjeri jačanja poverenja građana, poput Niške građanske inicijative za kontrolu cene grejanja. Kada postoji poverenje, narušavaju pisanja medija koji finansiranje smeštaju u prvi plan, a u javni prostor vraćaju rečnik 90-ih godina, smatraju čelni ljudi nevladinih organizacija. Razlika u odnosu na 90-te godine jeste da sve te fondove koje sada organizacije civilnog društva koriste, isto tako koristi i država i apsorbuje. Sjetimo se samo koliko novca je u reformu pravosuđa i borbu protiv korupcije uloženo i od strane USAID-a i od strane drugih evropskih država preko ambasade ovde u Srbiji. Proglašavanje pojedinaca i organizacija stranim plaćenicima iniciralo je krivičnu prijavu protiv Pinka i Informera po kojoj nadležni postupaju. Ideja koja provejava tabloidima o zabrani organizacija koje se finansiraju iz inostranstva želi da ograniči njihovo delovanje, poručuje Ilir Gaš ispred Fondacije Slavku Ćuruvija. Mislim da je veoma opasno, naravno civilno društvo radi veoma važne, veoma ozbiljne poslove, naravno da je važno da postoji kao kontrolor rada države i pretpostavljam da je u tom segmentu ono što eksponente te ideje najviše žuri. Organizacije civilnog sektora pružaju pomoć i podršku ugroženima, ali o tome u javnosti nema govora, poručuje autor izveštaja. Mediji koriste jednu neobaveštenost javnosti koji ne zna šta su to te organizacije civilnog društva, čime se bave, i plasiraju jednu banalnu sliku i takođe zapravo teže nekoj vrsti senzacije, sada neki, to su neki veliki skandali, neki veliki novci se uzimaju, a potpuno nedostaje u toj debati fokus na to šta se s tim novcem uradi. Posao demokratizacije i razvoja misije USAID-a u Srbiji nije završen, a iako sa manjim sredstvima, bit će nastavljen. Baš hoćemo da vidimo sad, posle 15 godina naše misije ovdje u Srbiji, šta još uvek traje, što ne traje i zašto. Iz civilnog sektora na kraju jasna poruka. Najviše novca za rad organizacije izdvaja država, a medijski linč pojedinaca je veoma opasan i ne doprinosi dobrobiti društva. Jelena Petrović, N1, Beograd.